Dobrodošli na 11. noć istraživača u Srbiji. Ko se krije iza nekih od velikih otkrića? Alfred Nobel bio je švedski hemičar i inovator, izumeo je dinamit, poznat je i kao veliki donator i dramski pisac. Deo svog novca donirao je svojoj državi Švedskoj i osnovao je fond iz kog se svake godine dodeljuju Nobelove nagrade za izuzetna dostignuća u nauci, u više kategorija, matematika, hemija, fizika, književnost, mir i ekonomija. Neadekvatna upotreba njegovog sopstvenog patenta, dinamita, navela je Alfreda Nobela da se nagrada dodeljuje naučnicima koji su dali najveći doprinos čovečanstvu. Kako je i sam bio hemičar, Nobelu je dodeljivanje nagrade iz oblasti hemije bilo jako važno. Nobelovu medalju za hemiju i fiziku dizajnirao je švedski skulptor i vajar Erik Lindberg. Ona predstavlja prirodu u vidu boginje koja liči na egipatsku boginju Isis, koja izranja iz oblaka i rukama drži rog izobilja. Veo koji joj pokriva hladno asketsko lice drži naučni genije. Isis je bila glavna boginja egipatske religije, koja je zbog svojih magijskih moći, po kojima je bila poznata, smatrana pametnijom od milion bogova. Prvu Nobelovu nagradu za hemiju dobija Jacobus Henricus van Hoff 1901. godine za otkriće zakona hemijske dinamike i osmotskog pritiska u rastvoru. Nobelovu nagradu za hemiju 1907. godine dobio je Eduard Buchner za alkoholnu fermentaciju šećera, tačnije za otkriće da fermentacija može da se odvija bez prisustva živih ćelija. Zaključio je na osnovu svojih istraživanja da biohemijski procesi ne zahtevaju nužno prisustvo živih ćelija, to jest mikroorganizama, kako se u 19. veku smatralo. Buchner je utvrdio da su fermentacioni procesi vođeni specijalnim supstancama, zvanim enzimi, koje se nalaze u ćelijama. Radovi na fermentaciji postaju jako bitni za industriju alkohola. Interesantno je da je ovaj naučnik na početku svoje karijere radio u laboratoriji Emila Erlenmayera, koji je izumeo jednu vrstu laboratorijskog posuđa, poznatu kao Erlenmayer, a nazvanog po njemu. Često se zabunom Buchnerov levak povezuje sa Eduardom Buchnerom, ali Nobelovac Buchner nije osmislio levak za filtraciju, već je to uradio drugi hemičar, Ernst Buchner, koji je radio u hemijskoj industriji. Pogledajmo sada raspodelu dobitnika Nobelove nagrade za hemiju po kontinentima zaključno sa 2020. godinom. Od ukupnog broja naučnika koji su dobili ovu nagradu, 49% njih iz Evrope, 43% iz Severne Amerike, 7% iz Azije, a samo 1% iz Južne Amerike. Do sada nijedan crni naučnik nije dobio Nobelovu nagradu iz oblasti prirodnih nauka. Ovo ne iznenađuje puno, s obzirom na činjenicu da su Nobelove nagrade iz prirodnih nauka obično dobijali naučnici koji su radili na institucijama zvučnih imena i koji su bili u prilici da vode velika i skupa istraživanja. Dva naučnika sa prostora bivše Jugoslavije dobitnici su Nobelove nagrade za hemiju. Leopold Ružička dobije nagradu 1939. a njegov učenik Vladimir Prelog 1975. godine. Leopold Ružička rođen je u Vukovaru, studirao je u Nemačkoj. Nobelovu nagradu dobije za svoj rad na polimetilenima i višim terpenima. Proučavao je mirise u parfemima, sintetisao muški polni hormon androsteron i kasnije dokazao da se testosteron može dobiti iz holesterola. Vladimir Prelog dobitnik je Nobelove nagrade za hemiju, zahvaljujući svojim istraživanjima u polju stereohemije organskih molekula i reakcija. Rođen je u Sarajevu, a radi u Švajcarskoj, kada je dobio nagradu. Nobelovu nagradu za hemiju je do sada dobilo 7 žena. Od toga su samo dve žene dobile nagradu koju nisu delile. To su bile Marie Curie i Dorothy Crawford Hodgkin. Kako je Marija Curie mnogo puta pominjana, pričat ćemo sada o Dorothy Crawford Hodgkin. Ona je 1964. dobila Nobelovu nagradu za otkriće kristalnih struktura nekih od važnih biohemijskih supstanci, korišćenjem tehnike X zraka. Od malena su je fascinirali kristali i njihov pravilan geometrijski oblik. Kao 14-godišnja devojčica pronašla je svetlucavi crni mineral u svom dvorištu u Severnoj Africi, gde je živjela sa svojim roditeljima.
uz pomoć porodičnog prijatelja naučnika, napravila je prve korake u analizi kristala. Naime, kada se X zraci propuste kroz kristal, šema koja nastane može da se fotografiše i na osnovu nje odredi struktura kristala. Veliki broj tih fotografija i proračuna je omogućio Doroti da uspešno odredi strukturu penicilina, zahvaljujući čemu je veoma olakšana proizvodnja ovog leka. To je bilo veoma značajno, imajući u vidu da je tada u jeku bio drugi svetski rat. Trebalo joj je 4 godine da odredi njegovih 17 atoma. Takođe je odredila i strukturu vitamina B12, koji ima najsloženiju strukturu od svih vitamina, sa svojim 181 atomom, kao i strukturu insulina od 788 atoma, što je omogućilo brza i velika poboljšanja u lečenju dijabetesa. 1993. godine Nobelovu nagradu za hemiju podelili su Michael Smith i Kerry Mills. Kerry Mills dobio je nagradu za otkriće metode lančane reakcije polimeraze, poznatu kao PCR metoda. Njome se umnožava molekul DNK. Ova metoda ima veliku primjenu u medicini, forenzici, genetici i molekularnoj biologiji, a odnedavno nam je svima poznata kao metoda na kojoj se zasniva test za dokazivanje prisustva virusa koji izaziva bolest COVID-19. Millisu su nepravedno pripisivali izjavu da PCR test ne može da detektuje slobodan infektivni virus. I upravo ova rečenica koja mu je nametnuta je korišćena kao dezinformacija u cilju podrške teorija zavere o virusu SARS-CoV-2 i bolesti COVID-19. Ovaj navod je u stvari bio vezan za virus HIV-a i SIDA, ali svakako nije bio izrečen od strane Nobelovca i bio je izvučen iz konteksta. U stvari se odnosio na činjenicu da PCR tehnika može da detektuje sekvence, delove virusa, a ne sam virus. Ironično, Kerry Mills je umro avgusta 2019. godine od upale pluća. Ada Jonath, Ramakrishna i Steins dobili su Nobelovu nagradu za hemiju 2009. godine za proučavanje funkcije i strukture ribozoma. Ada Jonath je od malena sebi postavljala nemoguće ciljeve, a potom nalazila načine kako da ih ostvari. Još kao mlada naučnica je postavila sebi challenge, to jest izazov, da otkrije strukturu ribozoma. Zašto baš ribozoma, pitate se? Jer se u njima dešava sinteza proteina i glavna su meta antibiotika, tako da je njen rad vodio ka razumevanju otpornosti na antibiotike i stvaranju novih antibiotika. Rođena je u Jerusalimu, u siromašnoj jevrejskoj porodici. Njena radoznalost i interesovanje za svet koji je okružuje nisu je sprečili da se uprko siromaštvu obrazuje. Od uvek je bila znatiželjna i puna pitanja, a okolnosti u kojima je rasla su je navikle na rad i posvećenost. Zato ne čudi da su Ada i njene kolege imale neverovatnih 25.000 pokušaja pre nego što su konačno uspeli da kreiraju prvi kristal ribozoma. Da, dobro ste čuli, 25.000 pokušaja. Nakon 20 godina su uspeli da kompletiraju strukturu obe subjedinice, to jest oba dela bakterijskog ribozoma, a ljudi su govorili da je Ada sanjar. Ovaj složeni molekul se sastoji od 100.000 atoma i zato su mnogi smatrali da je nemoguće odrediti njegovu strukturu. Ipak, Ada Jonath je u tome uspela. Ona i njen tim su utvrdili kako određeni antibiotici eliminišu patogene bakterije, vezujući se za njihove ribozome i na taj način sprečavajući ih da stvaraju proteine, važne za opstanak samih bakterija. Istraživanja ove naučnice su od velikog značaja za proizvodnju novih unapređenih antibiotika. Ada i dalje ne odustaje od svojih nastojanja da otkrije početak života kao takvog, da otkrije kako su ribozomi nastali i počeli da stvaraju proteine. Razotkrivanje početka života je njen sledeći challenge. Francis Arnold, George Smith i Gregory Winter dobili su Nobelovu nagradu za hemiju 2018. godine za izmenu svojstava proteina u cilju njihovog korišćenja u terapeutske i industrijske svrhe. Nagrada je bila podeljena. Polovina nagrade pripala je Francis Arnold za istraživanje usmjereno na prvu evoluciju enzima. Drugu polovinu podelili su George Smith za razvijanje novog načina razvoja proteina i Gregory Winter za stvaranje antitela u cilju proizvodnje novih lekova. Francis Arnold je postala univerzitetski profesor hemijskog inženjeringa sa 30 godina.
Pre toga je radila različite poslove, čak i u nekom periodu bila vozač taksija i konobarica u jazz baru. Sama je rekla da je upravo raznovrsnost iskustava kroz koje je prošla čini različitom od svih ostalih. Otac joj je bio fizičar, eksperimentator, tako da je imala privilegiju da provodi vreme sa ocem u njegovoj laboratoriji i da se neprestano takmiči sa svojom braćom. Takmičarski duh i pozitivan pogled na svet i izazove je vodi kroz život. U mladosti je bila prava buntovnica, bila je na protestima protiv rata u Vijetnamu. Škola je nije preterano zanimala u početku, a tek na fakultetu je prestalo da joj bude dosadno. Dizajnirala je nove enzime, koji su mogli da se koriste za proizvodnju farmaceutskih preparata, plastike i drugih hemikalija koje bi se inače pravile sa toksičnim materijalima. Plasirala je novu verziju enzima subtilizina, koji razlaže mlečni protein kazein i koji može da funkcioniše u organskom rasvaraču dimetilformamidu i to mnogo bolje nego u vodenom okruženju kakvo je u ćeliji. A dobro je poznata činjenica da organski rastvarači inače denaturišu, tačnije uništavaju prirodne enzime. Po trećinu Nobelove nagrade za hemiju 2019. godine dobili su John Goodenough, Stanley Whittingham i Akira Yoshino za razvoj litijum-jonskih baterija. Razvojem litijum-jonskih baterija dobitnici Nobelove nagrade za hemiju dali su izuzetno značajan doprinos napretku uređaja bez kojih savremeni čovek ne može da zamisli dan. Ova lagana, punjiva i moćna baterija sada se koristi u svemu, od mobilnih telefona preko laptopa do električnih automobila. Prvi put u istoriji Nobelova nagrada za hemiju 2020. pripada dvema ženama. Emmanuelle Charpentier i Jennifer Doudna dobile su ovu prestižnu nagradu za razvoj metode za modifikovanje genoma. One su razvile takozvane genetske makaze, koje daju izuzetan doprinos čovečanstvu. Hvala na pažnji.